samo tren. Da, recite. Snimanje je krenulo, ja mislim sad. Aha. Da, ima mali delay. Ok. Super. Evo, pozdrav svima. Gospođa Blaženka nas je zamolila u sklopu vašeg kolegija da održimo gostujuće predavanje na temu digitalizaciju poslovanja računovodstvenih procesa, da malo više pojasnimo što je to elektronički račun, što su to elektronički dokumenti. Pa evo, tu smo s naše strane Marko Emer, koji je predsjednik uprave servisa Moj račun, najvećeg informacijskog posrednika na tržištu, i moja malenkost, radimo u istoj firmi, ja sam voditelj sektora e-mreže i podrške ključnim korisnicima. Krenut će Marko prvih 10 minuta i ja ću onda nastaviti. Pozdrav svima, hvala Matija. Matija mi je, bio sam upoznat s ovim pozivom i onda sam rekao Matija, volio bi se uključiti prvih 10 minuta zapravo kako bi vam svima pokušao zapravo prenijeti, teško je prenijeti, ali se može pokušati prenijeti dio entuzijazma, dio iskustva, dio veselja, dio prepreka koje sam prolazio od 2012. godine, eto kad smo krenuli u projekt e-računa, mi kao tvrtka. Inače sam u informatici od rane mladosti, od osnovne škole kad sam krenuo programirati pa nadalje, a u digitalizaciji poslovanja zapravo od kraja 90. godina. Zašto? Ja sam tu u ovom slajdu Matiju zamolio digitalizacija poslovanja, zašto je e-račun obavezan? Pa e-račun je obavezan i zašto ga države forsiraju kao obaveznoga? Vi ako malo bolje razmislite i ako malo bolje sagledate, danas poslovanje se dosta automatiziralo u odnosu na prije, ali u tom nekom poslovnom segmentu i dalje zapravo firme su nekad zaprimale papirnate račune i danas ih zaprimaju. Firme su nekada zaprimale papirnate otpremnice i danas ih zaprimaju. Onda to unose u neke računovodstvene programe koji su, ja bih rekao, moderan kalkulator, neki moderan ili dobro programirani Excel, i kad se sve to skupa napravi, opet izlazi van papir. E-račun zapravo su države nametnule kako bi da postane obavezan zapravo jer je e-račun, odnosno račun općenito, on nije ni narudžba, a nije ni ova otpremnica, on je neki središnji dokument tog cijelog poslovanja. Mi kao tvrtka smo prepoznali to i rekli smo, wow, pogledaj ovo, pa idemo mi se baviti e-računima, idemo napraviti bitan utjecaj na gospodarstvo, idemo pokušati utjecati na zakonsku regulativu u Hrvatskoj, da se to prihvati, da država napravi regulatorni push, da napravi zakonsku regulativu, zakonski okvir za e-račun, kako bi zapravo neki računovođa, neki CFO neke firme postao svjestan šta je e-račun i da ovo prije može biti digitalno i da ovo poslije može biti digitalno. Zakonska regulativa u Hrvatskoj je tu pozitivna. Ona je zapravo posložila stvari, neću reći unaprijed, nego na vrijeme. Ali ono što je vrlo interesantno, a često puta, nerijetko, kritiziramo državu. Država nam nije napravila ovo, država nije napravila ono, političari nisu ovo, političari nisu ono. Pa kod digitalnog poslovanja ja vam mogu reći da je pravni okvir za e-račun napravljen 2012. godine, malo čak i ranije, mislim 2009. da je osnov pravnog okvira postavljen, a 2012. ili 2013. 4 godine nakon postavljanja okvira, e-računa u Republici Hrvatskoj koristilo je manje od 0,1% tvrtki. Je to kriva država? Ili možda ipak malo i gospodarstvo? Znamo svi koliko je neke promjene teško unositi, ali ono što sam svakako htio napomenuti, a to je da država daje podršku, da Evropska unija daje podršku, daju nam pogurance, daju nam regulatorni puševe, ali opet je sve to skupa na nama. Nedavno, da ne mislite da, eto, sad ja pričam o nečem što guramo već godinama, ali relativno nedavno, prije par mjeseci,
pričam sa kolegicom koja kod nas u firmi vodi prodaju. Ja kažem, Barbara, preko mi prodajemo e-poslovanje. Mi firmama uvodimo e-poslovanje, a s druge strane, mi svoje ugovore potpisujemo papirnato. Mi ugovore o radu potpisujemo papirnato. Mi ugovore o zaštiti tajnosti podataka, kada recimo razmjenjujemo s drugim firmama, potpisujemo papirnato. Ovo je strašno. A svi, ali baš svi, Matija, ali bi se dalo dodati moj novčanik, baš svi, ili nas 90 i nešto %, prilično sam siguran da svi imamo elektroničku osobnu iskaznicu koja ima ovaj tu čip. Dobro, da li smo svjesni da kad potpišemo sa ovim, a za potpis sa elektroničkom osobnom iskaznicom treba nam najobičniji čitač kartica. Ova kartica je unificirana. Dimenzije, čip, pozicija je ista kao na zdravstvenoj, kao na bilo kojoj kartici banke. Ona se može pohraniti čak i u cloud, pa mogu potpisivati iz clouda, da ne, samo jedanput ih pohranim, da ne moram osobnu iskaznicu gurati u čitač kartica. I mene naša šefica prodaje onak, relativno bljedo gleda. I ja rekao, ja ne želim kod nas u firmi da više potpisujemo išta, da se papir koristi. 3. i 4. mjesec imate kao prilagodbu, 5. mjesec papir će biti samo u sektoru operativnih poslova. Ne smijemo izgenerirati niti jedan papir. Dobro, i sad se ekipa čudi, kako nećemo izgenerirati ni jedan papir? Marko, pa to je ono nemoguće. Pa ja rekao, ljudi, koristimo Word. Šta je Word? Pa Word je najobičnija bilježnica sa crtama, jel tako, koju smo krenuli koristiti u osnovnoj školi. Koristimo Excel, kao mi smo napredni. Šta je Excel? Excel je ona bilježnica sa kockicama, ok, malo je naprednija, nešto je povezano, jel tako? Ali moje pitanje za vas je, šta ste čekali svi koji imaju vozačku dozvolu, šta smo čekali s 18 godina? Vi, ja, odnosno vi, Matija, ja. Pa ja sam čekao 18 godina recimo da položim vozački. Neko možda čeka, ne znam, da proda stan od bake. Ali generalno čekamo 18. godinu da postajemo poslovno punoljetni, jel tako? U informatičkom svijetu, u digitalnom svijetu, da bi bilo koji ozbiljan poslovni proces postao kompletno digitaliziran, mi moramo postati punoljetni, a da bi postali punoljetni moramo moći elektronički potpisati neki dokument. Pa ako ne znamo i ne koristimo elektroničku osobnu i ovaj napredni elektronički certifikat koji u Republici Hrvatskoj postoji već 20 godina, onda ne možemo digitalizirati poslovanje, ne možemo digitalizirati procese. Onda, kada mi kao firma primjerice kažemo pa uvedite document management sistem u svoje poslovanje, pa onda ljudi kažu, ali nama je to komplicirano. Znate, nama većina dođe na papiru pa moramo to skenirati, pa onda to moramo metategirati, pogledati u arhivu. Nema smisla, ali ako nije došlo do kreiranja papirnatog dokumenta, nego samo do digitalnoga, onda smo napravili veliki napredak. Naš utjecaj da veliko stvarno postane malo odnosno poslovanje, digitalno poslovanje je zapravo presudan, ključan. Bio sam gost jednog panela koji je organizirala Hrvatska gospodarska komora, gdje su me pozvali, to je bila više radionica za njihove zaposlenike, šta bi oni mogli još nuditi firmama da pomognu jer su osmislili proizvod Digitalna Hrvatska. To je bilo prije 2 godine. Pa ja sam rekao, znate šta bi mogli? Pa dajte probajte samo da firme krenu digitalno potpisivati ugovore između sebe. Samo sa tom pozicijom, ako napravimo da firme u Hrvatskoj danas od 0, pričam prije 2 godine, tada 0%, otprilike, približno 0%, dosegnu kroz 2 godine 50 ili 30% da se počinje potpisivati elektronički, a mi smo napravili čudo. Mi smo napravili čudo. U digitalnom poslovanju, u digitalnoj ekonomiji, to je sve.
Čitali ste možda, vjerojatno smo vas zvali, vi ste svi poslovno sposobni ljudi, imate račune u bankama. Banke vas vjerojatno zovu svake 2 ili 4 godine, nisam siguran, da dođete na šalter, da vas tamo neka teta ili striček prepozna, uzme vašu osobnu, pogleda na osobnu i kaže, o, to je stvarno Matija, ili to je stvarno Marko. Dobro, a da li recimo primjerice znate da po eIDAS uredbi Europske unije sve te banke u Hrvatskoj imaju mogućnost da takozvanu KYC proceduru ili Know Your Customer ili izmaltretiraj čovjeka da dođe, odnosno osobu da dođe u banku i izgubi 2 sata da ju identificiraš, da se to sve može napraviti, da banka, da vi samo ugurnete osobnu iskaznicu u čitač kartica i kažete da, to sam ja. I problem je gotov, odnosno problem, situacija je riješena. Osobno me zvala naša šefica back office poslovanja prije 1-2 mjeseca, Marko, znaš šta, za leasing, jedno leasing društvo u Hrvatskoj traži da dođeš da se provede KYC procedura. Rekao, ali mi imamo 60 zaposlenih, pa ja imam 100 puta pametnijih poslova nego izgubi 2 sata da dođem kod nekog referenta da on potvrdi da je to stvarno Marko Emer. Pa ja to ne želim raditi. Ima KYC procedura po eIDAS uredbi, neka mi pošalju digitalni dokument, ja ću ga potpisati i problem je riješen. Naravno, to se nažalost nije dogodilo, ali o vama, kao nekim budućim ljudima koji će dolaziti u te pozicije, očito ovi stari vrlo slabo prihvaćaju to, ja bih rekao da baš na vama stoji to, znači na svima nama, ali i na vama, da se te stvari počinju mijenjati. Znači, nerijetko čujemo od političara, glupo je reći političara, ih nekako ne volim u priči, ali država je pripremila zakonsku regulativu, Europska unija je pripremila zakonsku regulativu, mi to imamo spremno, ali ne koristimo. Digitalno poslovanje nije se tapirati web shop i kupiti nešto preko interneta. Je, u jednom malom segmentu. Ali cijelo poslovanje firme prebaciti u digitalno, to je level up. Evo, ja mislim da sam ja gotov. Nadam se da sam bio bar malo nekako od koristi, bar malo vam prenio neku svoju viziju kako bi digitalno poslovanje u Hrvatskoj trebalo izgledati, kako e-račun figurira, odnosno gdje je mjesto e-računu u svemu tome i kako da ovo veliko stvarno postane e. Hvala svima, ja pozdravljam i ostavljam vas sa Matijom. Ćao. Evo još jednom pozdrav svima. Na početku sam se predstavio, pa ću sada samo zapravo nastaviti s današnjim predavanjem. Dakle, tema s kojom krećemo je zapravo nekakva povijest elektroničke razmjene i e-računa općenito. Da čisto da vas upoznamo od kad su se javljali prvi koraci, prve ideje, pa na kraju do današnjeg dana kako to danas izgleda. Dakle, krajem 1980. godina, tamo negdje 86-87. Većina vas, vjerujem, nije bila rođena, osobno nisam ni ja bio rođen, a počela je prva ideja oko e-računa i prvi nekakvi šematski prikaz kako bi to izgledalo i na koji način bi se koristilo. To su bile osnove osnova. Gdje možemo postaviti koje podatke na sami račun, kako bi on izgledao u elektroničkom obliku i tako dalje. Tu je zapravo nastala i osnovna sama definicija, teoretska definicija što je to e-račun i na koji način bi on trebao funkcionirati. Znači, sama definicija govori da je to strukturirani i podatkovni oblik, znači računa, koji je pogodan za automatsku i strojnu obradu. Što to znači? Pa, na primjer, jedan PDF koji se pošalje u mailu, danas daleko najviše računa se šalje u PDF-u nekome na mail. Dakle, to je ljudima najlakše, možda i najbrže se napravi, to je sad upitno, ali to nije račun. Dakle, PDF je zapravo samo slika nekakvih podataka koji su negdje nastali. PDF također nije pogodan za nekakvu automatsku i strojnu obradu, osim ako neke velike firme, što
trenutno u praksi isključivo velike firme imaju OCR ili Optical Recognition sustave koji zapravo čitaju podatke s nekog papira i prenose ih u točno predefinirana polja u nekakvom računovodstvenom programu. Dakle, e-račun upravo to omogućava i olakšava, tako da je osnovni oblik e-računa je XML. XML je zapravo skup podataka koji ljudskom oku nisu baš čitljivi. Dakle, čovjek se treba dobro potruditi da pogleda koji su to podaci, ali računalima, strojevima to je idealno jer je standardizirani format e-računa propisan od strane države i na taj način se razmjenjuju današnji elektronički računi, o tome ćemo malo kasnije. Kad sam spomenuo one davne godine, na temelju toga su nastali Edifact protokol kojeg je zapravo proglasio UN. To je razmjena isključivo jedna točka prema drugoj točki, znači imamo firmu A, tvrtku A koja šalje nekakvi elektronički dokument prema tvrtki B. I to je jedina veza koja se radi preko Edifact protokola i ona zahtijeva neke određene resurse. Ako tvrtka A želi nekom drugom svojem kupcu poslati jednako tako elektronički dokument, mora raditi novu vezu, novo spajanje i trošiti nove resurse. Iz tog Edifact protokola je zapravo nastao i EDI oblik komunikacije ili EDI, kako ga god hoćete nazvat. Znači to je Electronic Data Interchange. On razmjenjuje podatke na razini točka A do točka B, kao što sam malo prije rekao, i točno se predefinira na strani pošiljatelja i primatelja sa nekakvim šiframa. Dakle, imamo šifre kupaca, šifre dobavljača, šifre stavaka, šifre artikala i tako dalje. I pomoću tih šifri je zapravo EDI pogodan za komunikaciju. On se i dan danas koristi. To je uglavnom u nekakvim retail lancima. Dakle, primjerice Spar, Lidl, Konzum, oni svi koriste ovaj EDI oblik komunikacije jer su to napravili početkom 2000-ih i prisilili su naravno svoje male dobavljače da im šalju putem takvog načina komunikacije i narudžbe, pa na koncu i račune, a i otpremnice na koncu konca. Današnji oblik komunikacije koji je zapravo preko 90% je UBL. Dakle, UBL je konkurencija EDI-u. To su zapravo dva glavna formata elektroničkih dokumenata koji se mogu naći na tržištu i u Hrvatskoj državi konkretno je UBL format onaj koji je država propisala kao format za razmjenu elektroničkih dokumenata, jer zapravo od 2019. godine na snazi je Zakon o elektroničkoj razmjeni u javnoj nabavi, znači u javno-nabavnim procesima. Dakle, svi obveznici javne nabave, dakle država, općine, gradovi, svi koji su obveznici javne nabave moraju raspisivati nekakve natječaje, oni su obavezni zaprimati elektroničke račune, a samim time njihovi dobavljači i oni koji njima šalju elektroničke dokumente moraju poslati elektronički dokument. U principu, sad ću malo opisati kako izgleda jedan računovodstveni proces, odnosno tijek elektroničkog računa. Zapravo račun je nekako financijski dokument koji ide zadnji. Dakle, vi kad morate poslati račun, znači da ste ili isporučili robu ili ste obavili uslugu. Dakle, račun je nekako zadnji u lancu. Prvo ide nekakva ponuda. Postoji elektroničke ponude koje imaju svoje benefite, svoje nedostatke, ali u principu vrlo su slični kao i PDF na mail. Znači, kod ponude nemamo nekakvih dodatnih benefita što se tiče PDF-a na mail. Nakon prihvaćanja ponude, ako je u slučaju roba, slijedi nekakva narudžba. Dakle, ide narudžba koju šalje, na primjer, nekakvi retail lanac, možemo ga nazvati Konzum,
konzum šalje narudžbu prema svojem dobavljaču, dobavljač kreira otpremnicu, kada se potvrdi otpremnica, nakon toga ide račun. Konzum na svojoj strani zaprima elektronički račun putem jednog standarda, bio to on EDI ili UBL, i taj račun zapravo bi trebao i digitalno obraditi. Nema smisla da kad mu stigne elektronički račun, on ga isprinta i zapravo postupa s njim kao da je došao i papirnati račun, jer onda sve gubi smisao. I niti je uštedio na resursima, niti je uštedio na nekakvom vremenu, što je zapravo i cilj digitalizacije. Kad on prođe kroz neki document management sustav, znači sustavi u kojima se radi i likvidacija, i urudžbeni zapisnik, i nekakvo odobravanje direktora, na primjer, i potom se on treba digitalno i arhivirati. Nakon DMS-a to je zapravo iduća i zadnja postaja elektroničkog računa, ali i svakog elektroničkog dokumenta, digitalna arhiva, jer onda smo zaključili zapravo cijeli tijek nekakvog elektroničkog dokumenta. Kad on završi u digitalnoj arhivi, on je nekako ispunio svoju svrhu i tamo se zakonski propisanim rokom mora čuvati. Znači račun se u arhivi čuva zakonski 11 godina, na primjer neke platne listice čuvaju doživotno i tako dalje, to je sve zakonski propisano, elektronička arhiva je na sami takav način napravljena, ali o tom ćemo negdje pred kraj samog predavanja. Uz sami račun, znači digitalno se šalju i sve popratne isprave, odnosno sve nekakve isprave koje su nekako oko elektroničkog računa, on je u sredini kao jezgra, sve ostalo je okolo. Neke sam već spomenuo, narudžba, otpremnica, tu imamo terećenja, odobrenja. Recimo u digitalnom svijetu je interesantno kad pošaljete odobrenje, onaj koji je primatelj odobrenja, znači koga odobravate, on ne može preuzeti odobrenje, odnosno vi kao pošiljatelj ne možete dobiti status da je taj dokument dostavljen dok ne pošalje nazad izjavu o ispravku knjiženju pretporeza. Dakle, to je nešto što u papirnatom svijetu dan danas mnoge velike firme imaju problem. Dakle, kad se pošalje otprilike na 100 odobrenja, 70%, dakle na 100 odobrenja 70 povratnih izjava se vrati prema pošiljatelju, pogotovo kad se radi o nekakvim odobrenjima koji su na početku mjeseca, na kraju mjeseca i ne zna se zapravo koje razdoblje knjiženja poreza, tako da zapravo u elektroničkom svijetu tog nema. To je nešto što se šalje automatski i bez toga vaše odobrenje nije preuzeto, niti će moći biti preuzeto ako se ne pošalje izjava. Čisto da smo u toku sa ostatkom predavanja, da spomenemo pojmove B2B, B2G i B2C. Dakle, B2B je business to business ili poslovni subjekt razmjenjuje elektroničku dokumentaciju sa drugim poslovnim subjektom, znači privatnik prema privatniku, na primjer, i to je zapravo B2B razmjena. B2G je business to government, odnosno privatnik prema nekakvoj državnoj firmi i obrnuto, naravno, državna firma prema nekom privatniku. I B2C je business to customer, odnosno poslovni subjekt prema fizičkoj osobi. Na tržištu trenutno je jako bitna uloga informacijskog posrednika, jer hrvatski gospodarstvenici nisu spremni raditi nekakva povezivanja između sebe, niti se mogu dogovoriti na nekakav normalan i konvencionalan način, i tu su zapravo uletili informacijski posrednici, među kojima je i servis Moj račun, jedan od najbitnijih, i oni omogućuju jednostavnu i brzu distribuciju, odnosno razmjenu elektroničkih dokumenata, ali ne samo razmjenu elektroničkih dokumenata, nego informacijski posrednici zapravo digitaliziraju sve računovodstvene procese u nekoj firmi. Dakle, pružaju usluge i document management sistema i digitalne arhive i naravno nekakvih procesa koje mogu biti u pozadini poput nekih BI-eva, znači business intelligence sustava i tako dalje, koji mogu uvelike pomoći u samom poslovanju. Malo prije sam već bio spomenuo,
dakle XML i PDF, dva oblika e-računa. Mnogi danas, pa vjerujem tako mnogi od vas koji nisu istraživali ništa oko e-računa, su mislili da ja kad dobijem, ja na primjer imam svoj privatni telefon u Hrvatskom Telekomu i Hrvatski Telekom mi svaki mjesec šalje nekakvi PDF meni na mail, ja dobijem PDF, u tekstu maila uredno piše Hrvatski Telekom vam šalje elektronički račun, a to zapravo nije elektronički račun. To je među populacijom smatrano kao elektronički račun, ali sama definicija koju sam isto ranije spomenuo ne govori o tome da je to račun. S druge strane, XML, to je taj strukturirani podatkovni oblik, on fizičkoj osobi apsolutno ništa ne znači. Dakle, XML prema fizičkoj osobi nema nikakvog smisla, jer fizička osoba s takvim oblikom e-računa ne može ništa. Dakle, ne može pročitati neke podatke koje ju interesiraju, ali u B2B razmjeni, odnosno business to business razmjeni, gdje poslovni subjekt dobije e-račun u XML obliku, sa jednim klikom na učitavanje e-računa, njemu se popunjavaju u ERP-u, odnosno računovodstvenom programu, svi podaci koji su upisani na e-računu i tu zapravo postaje glavni benefit elektroničkog računa, a to je da nema prepisivanja podataka, nema čekanja pošte, nema gubljenja vremena dok se ti podaci prepisuju, samim time se eliminiraju i greške. Masu puta računovodstveni referenti koji knjiže ili nešto rade s elektroničkim računima, omaši im se pa dodaju jednu nulu, zaborave staviti zarez, stave točku umjesto zareza i tako dalje. Ima jako puno grešaka, mi svjedočimo svaki dan takvim greškama, tako da je zapravo to glavni benefit e-računa. Samim time, integracija poslovno-računovodstvenih sustava, odnosno ERP sustava, je ključni segment u elektroničkoj razmjeni. Da bi korisnik pošiljatelj mogao poslati e-račun, on se mora integrirati s nekom platformom koja služi za razmjenu elektroničkih računa. To je recimo i moj račun, recimo i Financijska agencija, odnosno FINA, ima tu i par stranih informacijskih posrednika koji su prisutni u Hrvatskoj sa svojim nekakvim podružnicama, ali sve su to nekakve servisi za razmjenu elektroničkih računa i kada je integriran sustav na strani pošiljatelja, on automatski pošalje digitalizirani račun prema tom sustavu koji isporučuje taj isti račun prema primatelju u roku milisekunde. Dakle, do sada je bila je praksa da se kreira račun i postoji tipka ispis, taj račun se ispiše u nekakvom PDF-u, vjerojatno ili formatu direktno iz samog računovodstvenog programa, pakira se u kuvertu, pa se ili se čeka poštara ili još gora opcija da neko od zaposlenika sam to nosi na poštu, pa dok se pošalje ta pošta, dok ona dođe, u Hrvatskoj, hvala Bogu, ima preko 1000 i nešto otoka, dok ta pošta dođe na neki otok, na primjer, to zna proći po 5, 6, 7 dana, e-račun se dostavlja u roku 1 sekunde, u roku milisekundi i zapravo to svo vrijeme se skraćuje. Samim time, automatizacija procesa koji se mogu raditi i na strani pošiljatelja i na strani primatelja je vrlo lako moguća. Primjerice, kad pošaljete otpremnicu, ako izdajete neku robu i primatelj vam potvrdi otpremnicu, možete automatizirati da vam sustav, odnosno vaš ERP program, automatski kreira račun i šalje ga. Dakle, nije potreban ljudski faktor tu, jer na otpremnica je dokument zapravo koji sadrži sve podatke koje jedan račun treba sadržavati. Osim cijene, naravno. Zato i služi otpremnica kako bi mogli neke tvrtke manipulirati s cijenama prema pojedinim kupcima, jer neko im je bolji, neko im je lošiji, pa da se ne vidi cijena, eto, tu je otpremnica, pa na njoj su samo stavke koje su isporučene. Ovdje je jedan prikaz elektroničkog računa. To je ovaj XML oblik koji sam spominjao. Dakle, vjerujem da vama možda možete iščitati pomoću nekih ključnih riječi u kojoj se firmi radi, koji je neki podatak,
ali vjerujem da vam tu preko 80% ovih podataka apsolutno ništa ne znači, ali stroju je ovo apsolutno korisno, jer preko svih ovih što su plavo označeni s lijeve strane, počinju sa CAC, CBC, to su sve predefinirana polja koja stroj zna čitati. Pa tako možemo, na primjer, pročitati koji je datum izdavanja, odnosno issue date, koje je vrijeme izdavanja, koji je broj računa, koja je UBL verzija u igri. Znači u Endpoint ID čvoru možemo vidjeti čak i GLN, odnosno firme se uglavnom predstavljaju OIB-om, ali jednako tako mogu se predstavljati i GLN-om. GLN je Global Location Number, odnosno GS1 je firma koja izdaje GLN-ove. GLN-ovi su uglavnom tu za nekakve poslovnice i poslovne jedinice. Primjerice, Konzum za svaku svoju poslovnicu ima izdan GLN i ovisno gdje mu se dostavlja roba, taj račun se šalje na pojedini GLN. Također, znači matični podaci o firmi, naziv, adresa, jednako tako i OIB. Mislim, ovo je samo izrezak, dolje taj cijeli račun sadrži isto ovakve podatke i o primatelju, dakle i na koncu stavke računa, i u sami XML se zapravo sprema vizualizacija tog istog računa, jer danas statistika nekakva je da i dalje 91-92% primatelja i dalje preuzima PDF-ove, jer to je ipak čovjeku i vidljivije, oku čitljivo. Vjerojatno ih i printa, čim preuzme PDF, vjerojatno ga i printa pa da ga osjeti pod prstima, jer na to smo navikli prijašnjih godina. Ja sam tu zapravo stavio izrezak na koji način se kreira, na primjer, jedan e-račun. On se može kreirati u računovodstvenom programu na isti način na koji je do sad kreiran i papirnati račun, ali s druge strane postoje i web aplikacije. Ovo je, na primjer, naša web aplikacija preko koje uvijek možete poslati elektronički račun. Dakle, popunjavaju se isto nekakve osnovne stvari. S desne strane vidite primatelja, popunjavaju se stavke i pošalje račun. Dakle, to je najosnovnije, najjednostavnije, samo što nije pogodno za bilo koju firmu koja dnevno izdaje više od 5, 6, 10 računa, jer nema smisla da se netko troši i tipka samo račune, kad sustav može to isto napraviti. Sustav generira nekakve račune na temelju otpremnica i oni se mogu slati jednim klikom, dakle bez potrebe manualnog ljudskog rada. Također, na samom računu je i razrada PDV-a, ima još i dolje, tu možete na dnu slike vidjeti rekapitulaciju PDV-a, dolje što je strelica, ja sam tu odrezao jer mi nije stalo u samu prezentaciju. Uglavnom, na samom e-računu vide se sve potrebne stvari i za pošiljatelja i za primatelje, naravno, koje su zakonski obavezne. Također, putem ovakvih istih aplikacija se šalju i svi tipovi dokumenata, dakle i odobrenja, i terećenja, i otpremnice, i narudžbe, samo imaju drugačiju formu, ja sam to slikao samo račun. Tu ću samo spomenuti kako izgleda, na primjer, naš servis za razmjenu elektroničkih dokumenata. Ono što je najbitnije kod ovakve razmjene je zapravo povratni status. Dakle, vi kad pošaljete elektronički dokument, kada ste digitalizirali svoj proces slanja nekog računa, kad pošaljete taj dokument, vama je najbitniji status. Statusi postoje, oni su definirani na razini države, odnosno FINA kao upravitelj centralne platforme je definirao nekakve statuse koji su svi ostali informacijski posrednici morali implementirati, eto, da to tako kažemo. Pa ovdje su vidljivi zapravo samo dva osnovna statusa, to je poslano i dostavljeno. Dakle, poslani račun se dešava u toku sekunde, ono što smo pričali, i on je dostupan primatelju u sandučiću. To možemo isto zamisliti kao da je poštar ubacio u vaš poštanski sandučić račun. Vi ga ne morate preuzeti danas, ne morate otvoriti sandučić danas, ne morate otvoriti sandučić sutra, ne morate ni preksutra, ali ako za 4 dana otvorite, isto to će vam pisati zapravo i na samom servisu. Dakle, mi možemo vidjeti
Znači imamo prvi stupac nam je status dokumenta, to su ovi osnovni statusi. Ako nekakvi račun koji je poslan nikad nije preuzet, korisnik pošiljatelj dobiva tijekom njegove valute obavijesti. Dakle, prva 3 dana dobiva obavijest, račun nije preuzet. Želite li ponoviti slanje obavijesti? Korisniku primatelju je na e-mail također moguće dostaviti i obavijest da ga čeka neki e-račun u sandučiću i da otvori taj svoj sandučić i da preuzme račune. Na samom servisu su vidljivi zapravo i timestamp, odnosno vremenski žigovi kada je račun poslan i kada je on preuzet. Također, e-mail adresa je zapravo jedan jako bitan segment u slanju elektroničkih računa, jer ti računi se ne šalju na e-mail. E-mail služi isključivo kao nekakva obavijest da ste vi ili vaša tvrtka zaprimili elektronički račun i da ga možete preuzeti. Sad, u e-mailu nikad nećete dobiti elektronički račun jer je to nesiguran kanal komunikacije. Dakle, e-mail, ako vidite nekad elektronički račun u e-mailu, to je jako nesigurno i postoji mogućnost da je neko taj mail presreo i da je promijenio možda neki podatak u samom računu. Mi smo imali, nedavno nije se dogodilo nama sva sreća, ali 2020. se dogodilo jednom drugom posredniku da je neko presreo elektronički račun koji se slao putem maila i promijenio je samo IBAN. I to nitko nije primijetio, niti primatelj, niti pošiljatelj, jer smatrao da je to siguran način i njemu novci nikad nisu sjeli. Sjeli su na ovaj IBAN, igrom slučaja jer primatelj isto nije pazio komu plaćaju novce, ali da vam sad ne pričam detalje, zna se dogoditi. Što servis za razmjenu elektroničkih dokumenata nudi? Kako možete digitalizirati procese pomoću ovakvih nekakvih stvari? Znači, nudi pregled svih poslanih i primljenih elektroničkih dokumenata. Možete raditi nekakve analize, nekakve procese u pozadini koji se temelje na samo primljenim dokumentima, na samo poslanim dokumentima. Možete povlačiti statuse. Potom sami servis nudi i filtriranje, naravno, po komitentu, bio on pošiljatelj ili primatelj dokumenta, pa po statusu dokumenta, broju, tipu dokumenta, na kraju i datumima, naravno. Po datumima je najlakše pratiti, znate točno koliko ste danas, sutra poslali računa, koliko ste ih jučer danas primili, tako da je to isto jako interesantno. Izvoz podataka u odgovarajući format, znači masu tvrtki koristi ovu opciju i onda pomoću nekih Excela ili CSV datoteka importiraju to u svoje određene programe i rade analizu, na primjer, da li je njihov kupac prije platio elektronički račun koji su poslali ili prije papirnati račun. Jednako tako statistika govori da se elektronički računi u prosjeku duplo brže plaćaju, odnosno novci vam sjedaju na račun nego kad pošaljete papirnati račun. Ima tu svoje prednosti i mane. Koje su prednosti zapravo ovako teoretski nekakve prednosti digitalizacije samih isprava? Znači povećanje pravne sigurnosti, svaki račun je kategorija preporučene pošiljke koja, hvala Bogu, kod nas u Hrvatskoj pošti i košta određeni iznos. Imate točnu predodžbu vremena i datuma zaprimanja, isto tako i primatelj ima točnu predodžbu vremena i datuma slanja i niko ne može, ajmo to tako žargonski nazvat, prodavati maglu drugome. Nisam preuzeo, nisam poslao, nisam nešto napravio s dokumentom jer se sve bilježi i sve je transparentno. Dostava je računa u 1 sekundi, u prosjeku u Hrvatskoj dostava papirnatog, odnosno računa putem pošte je otprilike 3 dana. Postižete nekakvi viši nivo usluge prema komitentima, dakle vaši i primatelji, odnosno kupci i vaši dobavljači su nekako zadovoljni time što vam mogu brže i jednostavnije poslati račun nego što je to u papirnatom obliku i naravno ušteda na resursima što je zapravo najbitnije svima, dakle da se uštede nekakvi novci koji se do sada troše, to je u podatkovnom zaprimanju, odnosno u vremenu
u vremenu pretipkavanja, u vremenu eliminacija grešaka i spomenuo sam ranije vrijeme naplate duplo brže nego kod papirnatog dokumenta. Koji su izazovi? Znači, prvenstveno nedostatak edukacije tržišta pa i dan danas. Makar je u Hrvatskoj, konkretno zakon, stupio još 2019. Masu firmi, odnosno poslovnih subjekata, što samostalnih djelatnosti, što obrta, što OPG-ova i dalje ne razumije, niti shvaća benefite elektroničke razmjene, niti razumije osnovni pojam e-računa, a kamoli da bi ga iskorištavao u potpunosti. Tako da zapravo sve se to svodi na ovu treću točku, što je nedostatak šire percepcije digitalizacije, jer jedan obični obrtnik ne zna što mu digitalizacija može donijeti i ne shvaća osnovne benefite. Najčešće u praksi se zapravo to nekako cjenovno uspoređuje sa slanjem papirnatih dokumenata i nije tu nekakva enormna razlika pa da bi čovjek rekao duplo jeftinije pa idem slati elektroničke dokumente, nije. Dakle, nešto jeftinije je, ali nije baš duplo, ali ono što je pravi benefit, što sam pričao na strani zaprimanja elektroničkih dokumenata i na strani digitalizacije procesa koji su se do sada odvijale ručno. Proći ćemo zapravo još samo kratko elektroničku obradu dokumentacije i na koncu nekako arhiviranje kao nekakvi osnovni tijek elektroničkog dokumenta. Znači, postoje DMS sustavi, Document Management System sustavi, nešto je Marko bio spominjao njima, ali danas oni zamjenjuju, nekada je to bilo u državnim firmama 4 sobe, prva soba je bila urudžbeni ili nekakva pisarnica, kako god to nazvali, druga soba je bila soba likvidatora gdje su svi vjerojatno lupali, žigali ili kako se to već radi. Treća soba je bila soba direktora gdje je račun morao doći za odobravanje i četvrta soba je bila računovodstvo gdje se to plaća. DMS sustav je zapravo te sobe postavio na internet, odnosno nekakav sustav, aplikaciju gdje vi to sve možete raditi digitalizirano. I nema potrebe da se nose papiri iz sobe u sobu, nema potrebe da neko to stavi u ladicu i zaboravi tamo da stoji tjedan dana, jer u sustavu se zapravo sve to vidi. Dokument ispunjava svoju svrhu, odnosno ulazi u elektroničku obradu ako je elektronički poslan, odnosno dostavljen. U DMS sustavu su isključivo pravovremene i vrijedne informacije, nema nekakvih piskaranja po računima, nema nepotrebnih informacija koje se dešavaju u papirnatom svijetu. Naravno, ubrzavaju se računovodstveni procesi, centralizacija podataka i dokumenata je u istoj aplikaciji na jednom mjestu. Većina DMS sustava je i u cloudu, odnosno na nekakvom internetu. Možete se spojiti sa plaže, s mora. Marko često zna biti na putu, odnosno stalno je na putu. On danas nema ispriku, nekad je imao ispriku, na putu sam, ne mogu ti ovo odobriti jer ne vidim. Danas gdje god bio preko mobitela, preko mobilne aplikacije se spaja i može odobriti nekakvu ponudu, nekakav račun koji je zapravo bitan i on mora dati neko odobrenje. Naravno, definiranje prava pristupa i akcija u samoj aplikaciji, ne može svatko raditi sve, ne može svatko vidjeti sve dokumente. Neki mogu vidjeti samo ulazne dokumente, neki samo izlazne, neki do iznosa od 1000 kuna, neki iznad iznosa od 1000 kuna itd. I samim time se povećava efikasnost i djelatnika, a i odjela ili sektora, kako god je firma strukturirana, pa na koncu same firme da uštedi na samim resursima. Ovo je arhitekturalni prikaz jednog DMS sustava, kako bi on izgledao. Na primjer, ja sam tu s lijeve strane stavio nekakva 3 tipa ulaza dokumenta u DMS. Jedan je klasično skeniranje, dođe vam papirnati dokument, papirnati ugovor, vi ga skenirate, on ide u DMS, e-dokumenti, odnosno elektronička razmjena dokumenata i preko neke mobilne aplikacije, prvenstveno za nekakve, recimo, slipove sa autocesta, pa kad vozač negdje bude tjedan dana, pa mu se izliže onaj slip
koji Hrvatske autoceste daju kao nekakav račun, on može to odmah slikat i automatski mu je u DMS-u, tako da obrada takvog računa je isto u roku sati. Struktura DMS-a otprilike izgleda ovako, imamo nekakve odjele koji potom komuniciraju i šalju se ti dokumenti, a sve prati nekakva email obavijest, odnosno odjelu ili osobi kojom je dodijeljena neka akcija nad dokumentom, on dobiva email obavijest da je potrebna njegova akcija nad samim dokumentom. I zapravo za kraj je nekakva krajnja točka dokumenta, pohrana dokumentacije. Znači, informacijski sustavi za pohranu i čuvanje samih računa i dokumentacije, i to za cijelo vrijeme životnog ciklusa dokumenta. Nešto se čuva, kao što su spomenuli, računi zakonski 11 godina, sad tu je isto ovisno o računovodstvenoj godini kad kome kreće, to je otprilike i 12 godina, jer se ona može izdefinirati, u praksi vam govorim, na različite datume, mjesece, tako da otprilike u praksi vam je to 12 godina kad se čuvaju računi, ostalo se čuva prema predefiniranim parametrima u samoj aplikaciji. Jedina zapravo zadaća arhive je da čuva te zapise kao cjelovite, autentične i vjerodostojne. To je nekakva zakonska pozadina, to piše u zakonu, i naravno da su oni zaštićeni od bilo kakve izmjene i neovlaštene upotrebe, a kamoli nekog uništenja. Upravo zato elektronička arhiva mora imati 2 fizički odvojene lokacije. Ako se desi nekakvi požar, poplava, evo u Zagrebu je potres bio, pa se ne daj Bože nešto desi sa tom kantom, odnosno serverom na kojem je ta elektronička arhiva, da je uvijek dostupan ovaj backup dio koji je na nekakvoj drugoj fizički odvojenoj lokaciji. Svaki benefit arhive je, znači, sortiranje i filtriranje podataka, da kad vam dođe porezni nadzor, da ga uvijek možete naći u relativno kratkom roku, taj dokument možete mu prikazati. Također, u praksi sve više i više smo svjedoci, odnosno javljaju nam se naši korisnici gdje dolazi porezna uprava u nadzor i zapravo priznaje, jednako kao papirnati dokument, priznaje i uvid u digitalni dokument. Dakle, nema potrebe printanja, nema potrebe registratora, nema potrebe skladišta s registratorima, pa traženja tih dokumenata, da ne idemo u širine. I naravno, kroz arhivu se može imati i kontrola prava pristupa, koji dokument, koja osoba ili koja razina odjela, odnosno firme, može vidjeti. Eto, mislim da je to. Ovdje vam je moj kontakt ako želite postaviti neka pitanja. Dogovorio sam se s Blaženkom da imamo sad i slot za diskusiju, pa eto, slobodno navalite. Evo, ja zahvaljujem, Matija, na lijepoj prezentaciji. Mnoge stvari koje smo mi kroz ove naše neke kolegije napominjali, ste vi kroz praktično sada još dodatno pojačali. Dakle, ja isto sam u nekakvom digitalnom informatičkom svijetu, ne znam od kada znam za sebe. I čini se puno puta da još uvijek mi imamo nekakav utopistički pogled na svijet, znamo što tehnologija može, znamo kako bi trebala. Konačno smo u onoj nekakvoj fazi da i drugi to počinju shvaćati i da stvarno imamo jednu široku i veliku implementaciju svugdje u svim sporama, međutim još uvijek u poslovanju mnoga poduzeća će naći poslovne partnere koji nisu u stanju pratiti digitalne tehnologije, ono što smo mi u nekim istraživanjima isto odrađivali. Dakle, pratili smo nekakve skokove u kupnji digitalne opreme za potrebe poslovanja i tu se točno vidi kako zakonski okvir poduzetnike u Hrvatskoj i u nekim istočnoevropskim zemljama tjera zapravo da se digitaliziraju.
Dok u nekakvim zapadnim tržištima digitalizacija ide zato što ja hoću biti bolji, brži, hoću biti konkurentniji. A kod nas, nažalost, još uvijek većina poduzetnika samo kada nešto moram, onda to i napravim. Da li vi imate isto nekakav dojam da živimo mi koji smo u digitalizaciji duže vrijeme, utopistički, ili konačno se sada mijenja ta svijest i u Hrvatskoj? Pa zapravo mislim da ste upravo pogodili u srž problema koji je danas prisutan. Dakle, kod nas zakonski, što je obavezno, to će svi napraviti i to će svi priznati da moramo i da želimo i da vi nam možete pomoći, da nema problema. Ali kad se obratimo nekom gospodarskom subjektu koji nema obavezu, dakle u Hrvatskoj je isključivo obaveza slanja ovog business to government dijela prema obveznicima javne nabave. Kad dođe nekakvi business to business razmjena, tu je jako puno, ajmo reći, otpora od nekakvih gospodarstvenika i oni zahtijevaju customizirana rješenja. Dakle, oni zahtijevaju od informacijskog posrednika, odnosno od sustava preko kojih rade nekakve stvari, da se prilagode njegovim procesima. A ne bi on kao gospodarstvenik htio prilagoditi procese sustavu kako bi mu bilo lakše. Tako da, zapravo, ja znam da je ljudima najteža promjena, tvrtkama pa i osobama je najteža promjena. Dakle, neko da sad koristi Samsung, puno teže će mu biti promjena na nekakvi iPhone nego da on sad preuzme korištenje nekog Huawei-a ili čega god koji je na Androidu i vrlo je sličan Samsungu, nego da mijenja zapravo procese, jer na tim telefonima su različiti procesi. Tako da, u pravu ste, ali to su vam sad neke inside informacije ću vam dati, da je u Hrvatskoj u najavi zapravo i zakon u B2B segmentu i kreirana je određena radna skupina koja zapravo radi na tom zakonu gdje će biti prijedlozi i tako dalje, što nas očekuje, ja bih rekao, u sljedećoj godini, a to nije tako daleko jer eto, danas je već 5. mjesec, kao da je jučer bio 1. mjesec. Eto. Ima li netko od studenata neki komentar, pitanje, možda neko iskustvo iz prakse? Jer imamo ovdje studenata koji rade. Aha. Dakle, da. Ja sam se htio zahvaliti na predavanju, bilo jako poučno. Htio sam vas pitati vezano za vašu konkurenciju, pretpostavljam da vi niste jedini na tržištu e-računa u Hrvatskoj, pa ako možete prokomentirati koliko vas ima u tom segmentu. I možda neka cost-benefit analiza koliko se recimo uštedi na nekoj prosječnoj firmi, i to je u satima ili ne znam kako ste radili nekakvu takvu analizu. A ovo što je profesorica rekla, mislim da dosta kompanija u Hrvatskoj ima dosta loše informatički pismeno osoblje. Ja sam radio u jednoj takvoj kompaniji gdje je gospođa dobivala elektronske račune koje onda nije znala provući kroz sistem, pa je onda to printala, pečatirala, potpisivala, pa nazad skenirala, pa onda to stavljala u svoju arhivu kao što stavlja u arhivu zadnjih 40 godina. Tako da ne vidim mogućnost, osim da bude neki jako seamless prijelaz sa tog, ajmo reći, starog nekog načina na novi. Mislim da bez neke nove generacije koja je odrasla sa kompjuterima i koja zna koristiti, će jako teško doći neka promjena. Pa zapravo to je isto jako istinita izjava koju ste rekli. Problem je zapravo u birokratizaciji i u trenutno zaposlenim ljudima koji rade upravo ove poslove. Dakle, i zato ono što je Marko spominjao na početku, da su zapravo studenti nekakvi generacija otkad je države Hrvatske spremni digitalizirati te procese, a ne ovi koji su zapravo malo stariji, jer oni su naviknuti na nekakvi proces. I ono što ljudi zapravo u računovodstvima, na primjer i u knjigovodstvenim servisima misle, da će neki DMS koji sam ja ranije spomenuo, koji digitalizira nekakve ulazne i izlazne dokumente, odnosno njihovu obradu, da će im ukinuti radno mjesto. I to je ono čeg se ljudi boje i zapravo
ne žele onda nikakvu takvu promjenu u svojoj tvrtki, jer će izgubiti radno mjesto i onda kao neće imati nikakvu, nema benefita kao od toga. A što se tiče prvog pitanja što ste pitali vezano za konkurenciju, pa ovako, u Hrvatskoj trenutno postoji, ima na spisku Ministarstva gospodarstva 15-16 informacijskih posrednika ovlaštenih, zato što, kako je propisani zakon, postoji centralna platforma gdje se vrši nadzor na nekakvim računima koji su poslani prema obveznicima javne nabave i svi informacijski posrednici moraju biti spojeni na centralnu platformu za državu ukoliko žele obuhvatiti neki segment tržišta, jer sigurno će neki njihov korisnik imati račun prema obvezniku javne nabave i taj informacijski posrednik mora imati komunikaciju sa državom. Trenutno postoji na tržištu, pa ja bih rekao, 5 ozbiljnijih informacijskih posrednika koji su podijelili 99,9% korisnika. To su vam FINA kao financijska agencija koja je tu u dvojnom segmentu, kao da sudjeluje na tržištu, a zapravo je državna firma, sudjeluje u natječajima i tako dalje. Tu smo mi kao elektronički računi d.o.o. servis Moj račun i tu je zapravo su još ovi EDI provideri što sam početkom predavanja spominjao, koji su tu već dosta dugo. To je Editel Adria, ona je članica cijele Editel Adria grupacije koja je na razini svijeta, Megatrend Redok kao Omnizon Networks, odnosno firma koja se bavi isto EDI razmjenom, i oni su uglavnom krenuli od tih nekih retail lanaca i prema van, znači prema njihovim dobavljačima. A FINA zapravo i elektronički računi imaju jako puno više korisnika, dakle to je na razini 20-30 tisuća, što pošiljatelja, a primatelja još i više, otprilike 100-120 tisuća primatelja u nekakvom digitalnom svijetu, i oni zapravo pokrivaju najveći segment tržišta. To je, ajmo reći, 90%. I ovi ostali EDI provideri su otprilike ovih 9% i ima tu i malih informacijskih posrednika koji su tek od 2019. prisutni, od kad je zapravo izašao zakon, onda su krenuli u nekakvo tržište. Što se tiče i nekakvih ušteda koje ste isto pitali, pa ovak, prosječna cijena nekakvog e-računa u biznis segmentu vam je otprilike oko 2 kune. Dakle, vi za 2 kune možete digitalizirati cijeli svoj izlazni račun, cijeli svoj izlazni proces, zapravo na koji način bi vi poslali taj račun. Na strani primatelja je to besplatno. Znači, primatelj isto kao kad prima poštu, zaprimaju besplatno. On je dobio nekakvu poštu, uzme ju i to je to. Isto tako i kod elektroničkih dokumenata to je potpuno besplatno. Sad, koliko košta zapravo jedan papirnati račun? Ako se uzme u obzir papir na koji printate, ako se uzme u obzir printer, trošite tintu, ako se uzme u obzir osoba koja pakira to u kuverte, ako postoji i osoba koja to nosi na poštu, i cijeli taj zapravo segment se nekako zbroji, otprilike bi došli na uštedu do 70% u odnosu na papirnati račun. Eto, to su nekakve cost-benefit analize koje su rađene na razini države od strane ministarstva. Hvala lijepa. Imam još jedno pitanje. Znači, naplata nije samo za servis ako ne šaljemo račune, nego se vrši po izdanom računu, ako sam dobro shvatio. To sad ovisi zapravo od posrednika do posrednika, od korisnika do korisnika. Postoje i naravno i paušalne naknade. Ako imaš, ne znam, 100.000 računa mjesečno koje šalješ, nećeš platiti 2 kune po računu jer ti nema smisla. Tako da, znači, postoje određene razine. Ako uzmemo u grubo cijenu jednog elektroničkog računa, to je otprilike 2 kune. Ok, hvala lijepo. Molim. Dobro, ima li još kakvih pitanja, komentara? Evo samo da pozdravim gosta. Hvala na zanimljivom izlaganju. A isto tako, vjerojatno svi na poslu gdje rade ajde računovodstveni ovaj dio, tamo su mlađi ljudi i vole taj
e-kontakt i sve ostalo, ali isto moram reći na odjelima je veliki otpor iako uprava potiče. Ali užasno je teško ljudima objasniti sve benefite jer upravo to svi se drže papira, zapisa, ne vjeruju tome, ne snalaze se u tome. Mislim da kroz firme treba provoditi edukaciju. Mislim, imaju edukaciju, imaju objašnjenja, ali jednostavno ne. Onak, gura se do zadnje granica koliko izbjeći sve Da. Mi smo zapravo kao tvrtka, što je Marko rekao, osnovani 2012. 2013. godine, smo počeli s radom i mi smo krenuli na način da idemo educirati tržište. Mi smo radili u nekakvom našem obujmu edukacije otprilike za 20 do 30 polaznika različitih subjekata kako bi im objasnili nekakve benefite. I održali smo otprilike oko više stotina edukacija, to se mjeri među 500, 600, 700 edukacija. Ako to pomnožite puta 20-30 ljudi u prosjeku koliko je bilo, dakle mi smo izeducirali otprilike 10.000 ili čak 15.000 ljudi o nekakvim benefitima i njima je nakon tih edukacija, barem su takav feedback dali, bilo sve jasno, ali to sve još uvijek nije dovoljno. Mislim, postalo je zapravo oportuno i držati te edukacije zato što pojavljivali su se, ne možete ni doprijeti uvijek do nekakvog decision makera, do osobe koja bi u nekoj firmi zapravo i odlučila da se ide u nekakvu digitalizaciju. Tako da ovaj dio što se tiče računovodstva, to još računovodstveni servisi su zapravo možda i najbolji sugovornici jer oni razumiju procese koji se odvijaju i na koji način će imati određeni benefit. Kad sudjeluju u razgovoru nekakvi direktor ili neki malo viši operativac koji ne radi to inače u svakodnevnom poslu, njemu je užasno teško to dokazati. I dakle mora se imati točno brojke koje bi mu donijele značajnu uštedu da bi se na koncu opredijelili za takav nekakav prijelaz. Moram se nadovezati na ovo da im se mora objasniti koliko što uštede. Oni to i znaju da to i manje košta i da to je bolje spremanje i čuvanje i konstantan uvid u to imate, jel? Ne morate kopati po arhivi. Tako je, da. Ali ne razumijem zašto ne. Znači to je generacija 50+, i ne. Mislim, programi su tu, sve je tu, sve je omogućeno, jel? Ali ne. Ne znam. Da, zato što se boje promjene. Dakle, upravo to. Boje se promjene i to je najteži dio. Tako da, i naravno, ono što sam isto već spominjao, kad imaš papir u ruci, to onda imaš. Jel tako? Znači, ja kad završim neki tečaj online i kad dobijem digitalnu diplomu, to mi je onak, ok, ajde. A kad dobijem diplomu u papiru, još mi je uokvirena u nekakvu sliku, to mi je super, onda ću se staviti u svoju sobu iznad radnog stola, da gledam svaki dan kad ujutro dođem na svoj radni stol da gledam svoju diplomu. Tako da, to je nekakvi ljudski feeling koji je prisutan. No da, diploma mora biti u papirnom obliku. Evo ga sad se vraćamo loptu na fakultet, jel tako? Da. Mi smo nedavno prešli na e-indeks, nema tome tako dugo. Ali ono što imamo sada su jedni novi izazovi, naime, s čime smo se sad susreli od kad je taj e-indeks u upotrebi, ajde iz aspekta recimo roditelja. Roditelj financira studij svojega djeteta, dijete je punoljetno i roditelj nema uvid, odnosno ne smije dobiti uvid u dosje djeteta više. Onako kad je bio papirnati indeks recimo, onda je malo kontrola bila drukčija, da. I to su nam se roditelji, recimo, evo to je jedna ilustracija od tog otpora prema digitalnoj formi, da ta jedna skupina korisnika koja zapravo je u većem dijelu financijer, barem prve 3 godine studija naš, je sada s time nezadovoljna. Da. Da, a tako se isto događa i u poduzećima, da neki momenti u papirnatoj formi jesu percipirani čvršće, još uvijek i država je u nekim segmentima, iako to nije lijepo govoriti, orijentirana na papirnatu formu,
i tako dalje. Stvari se rapidno mijenjaju, ali je pitanje koliko dugo će trajati taj jedan switch u glavi da te digitalne dokumente doživimo dovoljno čvrsto u odnosu na papirnate, da. Da. A puno su bolje zaštićeni od papirnatih dokumenata i puno su bolje, kako bi se reklo, zaštićeni od bilo kakvih izmjena i nekakvih loših namjera koje bi se radile na tim dokumentima. Apropo e-indeksa, ja sam upisao 2011. Fakultet elektrotehnike i računarstva FER i tada sam bio prva generacija e-indeksa. Dakle, ja nikad nisam imao zapravo u svojem toku studiranja, nikad nisam imao pravi indeks u rukama, nego sam ja tada, to je bilo 2011. To je bilo pred 11 godina. Dakle, sam dobio prvi e-indeks, tako da jako dobro znam o čem ste pričali. Mi smo dugo vodili tu nekakvu paralelnu priču, ali napokon indeks je izašao iz uporabe, dakle ne tako davno, ima par godina, ali jedan od tih čvrstih argumenata je bio ko financira studij i kako će oni sada vidjeti ocjene. Evo, to je zanimljivo, tako kako svakakve stakeholdere moramo uzeti u obzir kada razmišljamo o potpunoj digitalizaciji. Da. Dosta je vividno na chatu. Ako možete otvoriti chat, možda ima tamo nekih komentara i pitanja koja još nismo dotaknuli. Dobro. Pa tu je puno komentara. Super. Da, dakle, ovo su sve komentari zapravo na konto našeg razgovora i da, znači, točno ovaj zadnji komentar stvari otporu prema učenju e-alata, pa to je sukus svega. Dakle, samo treba želja i dobra volja i sve se lako napravi. I ono što možda zastrašuje ovoga u nekim godinama, dakle, mi možemo na plažu ponijeti naš ured, možemo pristupiti našim dokumentima i tako dalje, ali dođemo u neke godine kada to više ne želimo. Ili u neka razdoblja kada se želimo odmaknuti od digitalnih alata. Dakle, mi smo na nekim kolegijima, ovdje su studenti sa više kolegija, malo debatirali i o tome što je taj virtualni zaposlenik i gdje su granice. Dakle, ako su meni moji elektronički alati, digitalni alati dostupni 24 sata na dan. Kako izbalansirati tu nekakav odnos mojega slobodnog vremena i mojega opterećenja poslovnoga, gdje i kako naći tu nekakvu zlatnu sredinu? Evo, vaše mišljenje, da malo je izvan teme, ali mislim da se i sami susrećete sa takvim nekim izazovima. Pa same platforme imaju mogućnost određivanja do 5 popodne. Naprimjer, kad je najveća fluktuacija, jer rijetko ko radi poslije 5 popodne i rijetko ko će poslati neki dokument u DMS poslije 5 popodne. Dakle, mi smo radili neke statistike, to je zaista rijetko. I postoje, naravno, administratori koji to uvijek mogu napraviti. Ali, evo, nama koji radimo u IT-u i u fintech industrijama, znači 0.24, zapravo svi sustavi moraju biti dostupni, jer morate korisnicima omogućiti da u bilo kojem trenutku mogu koristiti sustav, jer su oni to na koncu i platili. Tako da, što se tiče nekakvog radnog vremena i balansiranja radnog vremena i slobodnog vremena, to je isključivo od osobe do osobe. Dakle, ja bi to tako sveo, nema tu nekakvog posebnog načina na koji bi se to odvojilo. A ovaj komentar baš zadnji imaju koji 23 sata šalju račune. Pa zapravo ima, ali tu jako malo osoba koje to rade.
To vam uglavnom rade nekakvi inteligentni sustavi koji imaju zakazane programerske jobove takozvane, odnosno job koji se okine na primjer u 23 sata i pošalje 1000 računa za taj dan. Jer jedna osoba bi tipkala tih 1000 računa vjerojatno tjedan dana. Tako da to uglavnom rade nekakvi inteligentni sustavi, a oni koji imaju automatizam i na slanju tih dokumenata u DMS ili u arhiv, recimo svojih poslanih računa, ja ih automatski kad ih pošaljem želim provesti ili kroz neki DMS jer radim nešto na njima ili ih spremiti u arhiv. Onda ti sustavi isto moraju biti dostupni i u to vrijeme. Pa dobro, ponekad ima i šefova koji pate od insomnije, odnosno nesanice. S njima se je zapravo teško nositi, da. Tako je. Dobro. Evo, da li ima još pitanja, još komentara? Evo, ja sam htio možda reći, možda je upravo suprotna stvar, možda se ovi papirnati računi lakše sakriju kad dođe inspekcija ili se kaže da su ukradeni ili ne znam nešto. Mislim, sjetio sam se toga jer ima jedan kolega koji je izgubio navodno svoj fizički indeks prvog dana faksa i nikad nije bio pronađen, tako da lakše reći da je indeks nestao nego da je nestala stranica gdje je e-indeks, tako da možda je u tome jedan od problema sa digitalizacijom, da je uvijek sve dostupno i transparentno. Pa da, zapravo složio bi se da je puno više malverzacije moguće u papirnatom svijetu. I to nekima odgovara, a nekima baš i ne. Eto, pa je zato to je isto jedan od razloga zbog kojeg se opiru u procesima digitalizacije. Evo, pratim na 2 mjesta, ne znam da li ovoga se to vidi u mojem pogledu ovako online jer smo imali nekih malih tehničkih poteškoća. Uglavnom, sad se nadam da me čujete. Ako nema nikakvih više dodatnih komentara, dodatnih pitanja, ja ću se onda zahvaliti gospodinu Eckartu što nam se ovako na brzinu odazvao i održao perfektno predavanje i potvrdio neke teze o kojima smo govorili na kolegijima. I evo, zaželjet ću dalje sreću sa implementacijom i daljnjim projektima gdje ćete to implementirati. Studentima ću zahvaliti što su se odazvali. Neki od njih su iz grupa koje nemaju danas. Njima se zahvaljujem posebno jer ovaj puta su se oni morali prilagoditi, ali evo tako kad imamo gostujuće predavanje na jednom od kolegija podijelimo na sve i zapravo ovaj online način rada ima tu prednost što kad ugostimo predavača onda mogu sve lijepo naše grupe se priključiti, dakle studenti koji imaju interesa žele, a možda nam ovo i nije ključna tema na njihovim kolegijima. U svakome slučaju nešto jako interesantno, dodatni sadržaj koji u najmanju ruku je vezan za 2 smjera na našem fakultetu. Jedan je financije, drugi je računovodstvo, za 3 smjera i trgovina koja naravno bez ovih procesa kupnja, prodaja, izdavanje računa, narudžbenica i tako dalje ne ide. Dakle, 3 velika područja smo danas zapravo pokrili. I ja vjerujem da ima među vama i studenata koji kroz moje izborne kolegije ste sa tih drugih smjerova i da vam je ovo bilo jako, jako korisno. Evo, Matija, hoćete se vi još obratiti zaključno našim studentima? Pa može, da. Eto, hvala što ste sudjelovali, hvala na ovim predivnim komentarima, to nas zaista veseli da su mladi jako osviješteni zapravo što nas čeka i prema čemu trebamo težiti. I eto, ja sam u onoj prezentaciji stavio svoju mail adresu, ako imate bilo kakvih pitanja, želja, poruka, pozdrava, slobodno se obratite i to je to. Eto,
Mi kao firma, ako ste zainteresirani, zapošljavamo i na studentske ugovore i na ugovore na određeno, neodređeno. Ako imate želju probati raditi u nekoj firmi koja digitalizira Hrvatsku, eto, slobodno se javite pa ćemo vidjeti. I Matija, zanima me još jedna stvar. Naime, sutra kod nas na fakultetu Katedra za financije ima jednu konferenciju baš iz Finteha. Da li vas je tko kontaktirao? Ne. Dakle, to traje četvrtak, petak. Da. Čudi me da nisu, jer dobro, ne znam koja im je bila ciljana populacija, da li su bili znanstvenici ili praktičari, to moram reći, naglasiti, ali evo, bit ću slobodna i tamo navesti da smo imali gostujuće predavanje, možda se nađemo onda na nekoj kavici u nekoj široj varijanti, pa zašto nekad imamo tako neke događanja da surađujemo i dalje. Da. Isto tako, ako ćete se čuti sa gospodinom Hertarićem iz INE, dakle, koji inače meni pokrio ovu temu s obzirom da smo zajedno studirali, zahvalite mu i ja ću mu se zahvaliti isto u osobno ime i e-mailom. Reći ću da je ovo predavanje bilo perfektno i on je isto u nekom sada jako velikom projektu tamo vezano uz preinake digitalnog sustava zbog uvođenja eura, pa evo ovaj puta. Mi zapravo i sudjelujemo u tom projektu, pa jako dobro znamo o čemu pričate. Da. Eto, da. Dobro, hvala vam svima i to je to. Pozdrav, prekinut ću sada snimanje. Samo malo da vidimo gdje je. Pozdrav. Pozdrav. Da vidimo gdje se zaustavlja snimanje. Baš od početka imam s time problem. Mislim da je na istome tamo gdje ste i pokrenuli snimanje. Da, samo mi se ugasio taj prozorčić. Snimanje, ok, zaustavljanje snimanja. Je. Evo ga, našla sam. Super. Zaustavljanje snimanja. Blaženka